Cvetnik besama u Nišu pod nazivom Najsa ljubavi moje biće predstavljen u utorak 5. aprila u 18 sati u Narodnoj biblioteci Stevan Sremac. Ovo je knjiga o gradu koja je tokom svoje dvomilenijumske istorije svojom urbanom, prirodnom, kulturnom i duhovnom strukturom bio nadahnuće mnogim umetnicima. U Naisi su zastupljene pesme brojnih uglednih stvaralaca: Branka Miljkovića, Vaska Pope, Gordane Todorović, Dobrice Erića, Miroslava Maksimovića, Dimitrija Milenkovića, Dobrivoja Jevtića, Ljube Stanojevića, Saše Hadži Tančića i drugih uglednih autora. O knjizi će govoriti priređivači Nedeljko Bogdanović, Milorad Stojković i recezent Srđan Savić.